Danas se zaista raduje i nebo i zemlja, raduje se i ptica u gori. U prepoznatljivom stilu i sa podignutom čašom, nikšićki privrednik Miodrag Davidović ozvaničio je ono što je najavljivao prethodnih mjeseci. Dio Neksana, tačnije fabriku za proizvodnju alkoholnih pića, vinariju i destileriju, prodao je prestižnom svjetskom brendu Beluga. Njegov prihod u prošloj godini je iznosio preko 1.200.000.000 eura. Sigurno je da će Crna Gora biti ponosna sa ovom firmom, zbog toga što se očekuje izvoz bukvalno veći nego što je danas ukupni izvoz Crne Gore. Davidović je sa partnerima iz Rusije Nikšićanima obećao i otvaranje značajnog broja radnih mjesta. Očekujemo zapošljavanje do 300 radnika. Proizvodi koje ćemo praviti u Nikšiću neće biti samo visokog kvaliteta, već će postati vizit kartica Crne Gore. U pogonima Nikšićke fabrike, koja posluje 20 godina, novi vlasnik najavljuje proizvodnju likera, votke, ruma i džina, a investiraće navodno oko 50 miliona eura. Na sklapanje posla za koji su istakli da obećava, danas su došla i dva ministra. Crna Gora je poznata do sada bila po dva brenda što se tiče proizvodnja alkoholnih pića po Trebesi ovdje pivari u Nikšiću i po plantažama kod Podgorice. Evo sada i trećeg brenda u proizvodnji takozvanih jakih alkoholnih pića, koji Crnu Goru zaista svrstavaju na jednu globalnu mapu. Nadamo se da iz ove investicije izaći jedna nova investicija gospodina Davidovića. Od Davidovića se očekuje preuzimanje željezare, što je najavio i danas, ne želeći međutim da otkrije za koliko je prodao dio Neksana, odnosno da li od tog novca može isplatiti turski Toš Čelik. Odavde se selimo u druge kompanije. Postoje dosta realni izgledi da mi uđemo u preuzimanje željezare. Rasplet oko željezare očekuje se u srijedu, što su Davidović, ministri Đurović i Damjanović i premijer Dritan Abazović ranije obećali radnicima. Tada bi turskom vlasniku trebalo da bude uplaćen iznos, čime bi počeo proces preuzimanja fabrike.